Nije čestitost u tome da okrećete lica svoja prema istoku i zapadu. Čestiti su oni koji vjeruju u Allaha i u onaj svijet, i u meleke, i u knjige, i u vjerovjesnike, i koji od imetka, iako im je drag, daju rođacima i siročadi, i siromasima, i putnicima, i prosjacima, i za otkup iz ropstva, i koji molitvu obavljaju, i zekjat daju, i koji obavezu svoju kada je preuzmu ispunjavaju, naročito oni koji su izdržljivi u neimaštini i u bolesti i u boju ljutom. Oni su iskreni vjernici i oni se Allaha boje i ružnih postupaka klone. O vjernici, propisuje vam se odmazda za ubijene, slobodan za slobodna, i rob za roba, i žena za ženu. A onaj kome rod ubijenog oprosti, neka oni velikodušno postupe, a neka im on dobročinstvom uzvrati. To je olakšanje od Gospodara vašeg i milost. Ako nasilje izvrši i poslije toga njega bolna patnja čeka. U odmazdi vam je opstanak, o razumom obdareni, da biste se ubijanja okanili. Kada neko od vas bude na samrti, ako ostavlja imetak, propisuje vam se kao obaveza za one koji se Allaha boje, da pravedno učini oporuku roditeljima i bližnjima. Onaj koje izmijeni, a zna kako glasi, pa grijeh za to pada na one koji je mijenjaju, a Allah zaista sve čuje i zna. A onaj ko se plaši da je oporučilac nenamjerno zastranio ili namjerno zgriješio pa ih izmiri, nema mu grijeha. Allah zaista prašta i samilostan je. O vjernici, propisuje vam se post kao što je propisan onima prije vas, da biste se grijeha klonili, i to neznatan broj dana. A onome od vas koji bude bolestan ili na putu, isti broj drugih dana. Onima koji ga jedva podnose, otkup je da jednog siromaha nahrane. Ako drage volje da da više, za njega je bolje, a bolje vam je neka znate da postite. U mjesecu Ramazanu počelo je objavljanje Kur'ana, koji je putokaz ljudima i jasan dokaz pravoga puta i razlikovanja dobra od zla. Ko od vas u tom mjesecu bude kod kuće, neka ga u postu provede, ako se razboli ili se na putu zadesi, neka isti broj dana naposti. Allah želi da vam olakša, a ne da poteškoće imate, da određeni broj dana ispunite i da Allaha veličate zato što vam je ukazao na pravi put i da zahvalni budete. A kada te robovi moji za mene upitaju, ja sam sigurno blizu. Odazivam se molbi molitelja kad me zamoli. Zato neka oni pozivu mome udovolje i neka vjeruju u mene da bi bili na pravome putu. Dozvoljava vam se da se u noćima dok traje post sastajete sa svojim ženama. One su odjeća vaša, a vi ste njihova odjeća. Allah zna da vam je bilo teško, pa je prihvatio pokajanje vaše i oprostio vam. Zato se sada sastajte sa njima u želji da dobijete ono što vam je Allah već odredio.
jedite i pijte sve dok ne budete mogli razlikovati bijelu nit od crne niti zore. Od tada postite sve do noći. Sa ženama ne smijete imati snošaja dok ste u itikafu u džamijama. To su Allahove granice i ne približujte im se. Eto tako Allah objašnjava ljudima propise svoje da bi se onoga što im je zabranjeno klonili. Ne jedite imovinu jedan drugoga na nepošten način i ne parničite se zbog nje pred sudijama da biste na griješan način i svjesno dio tuđe imovine pojeli. Pitaju te o mlađacima, reci. Oni su ljudima oznake o vremenu i za hadžiluk. Ne iskazuje se čestitost u tome da se s tražnje strane u kuće ulazite, nego je čestitost u tome da se Allaha bojite. U kuće na vrata njihova ulazite i Allaha se bojite da biste postigli ono što želite. I borite se na Allahovom putu protiv onih koji se bore protiv vas, ali vi ne odpočinjite borbu. Allah doista ne voli one koji zapodijevaju kavgu. I napadajte takve gdje god ih sretnete i progonite ih odande odakle su oni vas prognali. A zlostavljanje je teže od ubijanja. I ne borite se protiv njih kod časnoga hrama dok vas oni tu ne napadnu. Ako vas napadnu, onda ih ubijajte. Neka takva bude kazna za nevjernike. A ako se prođu, pa Allah zaista prašta i samilostan je. I borite se protiv njih sve dok mnogoboštva ne nestane i dok se Allahova vjera slobodno ispovijedati ne mogne. Pa ako se okane, onda neprijateljstvo prestaje, jedino protiv nasilnika ostaje. Sveti mjesec je za sveti mjesec, a i u svetinjama vrijedi odmazda. Onima koji vas napadnu, uzvratite istom mjerom i Allaha se bojte i znajte da je Allah na strani onih koji se grijeha klone. I imetak na Allahovom putu žrtvujte i sami sebe u propast ne dovodite i dobro činite. Allah zaista voli one koji dobra djela čine. Hadž i umru radi Allaha izvršavajte. A ako budete spriječeni, onda kurbane koji vam se nađu pri ruci zakoljite, a glave svoje dok kurbani ne stignu do mjesta svoga ne brijte. A onaj među vama koji se razboli ili ga glavobolja muči, neka se postom ili milostinjom ili kurbanom iskupi. Kada budete slobodni, obavite umru do hadža i zakoljite kurban do koga možete lahko doći. A onaj koga ne nađe, neka posti 3 dana u danima hadža i 7 dana po povratku, to jeste punih 10 dana. To je za onoga koji nije iz Mekke. I bojte se Allaha i znajte da on teško kažnjava. Hadž je u određenim mjesecima. Onom ko se obaveže da će u njima hadž obavljati, nema snošaja sa ženama i nema ružnih riječi i nema svađe u danima hadža. A za dobro koje učinite, Allah zna. I onim što vam je potrebno za put, snabdite se. A najbolja opskrba je bogobojaznost. I mene se bojte, o razumom obdareni. Ne pripisuje vam se
u grijeh ako od Gospodara svoga molite da vam pomogne da nešto steknete. A kada pođete sa Arefata, spominjite Allaha kod časnih mjesta, spominjite njega, jer vam je on ukazao na pravi put, a prije toga ste bili u zabludi. Zatim krenite odakle kreću ostali ljudi i tražite od Allaha oprosta, jer Allah uistinu prašta i samilostan je. A kad završite obrede vaše, opet spominjite Allaha kao što spominjete pretke vaše i još više ga spominjite. Ima ljudi koji govore: daj ti nama, Gospodaru naš, na ovome svijetu. Takvi na onom svijetu neće imati ništa. A ima i onih koji govore: Gospodaru naš, podaj nam dobro i na ovome i na onome svijetu i sačuvaj nas patnje u ognju. Njih čeka nagrada koju su zaslužili, a Allah brzo sviđa račune. I spominjite Allaha u određenim danima, a ni onome ko požuri i ostane samo 2 dana nije grijeh, a neće se ogriješiti ni onaj koji se dulje zadrži, samo ako se grijeha kloni. I bojte se Allaha i znajte da ćete svi biti pred njim sakupljeni.